Zbog, kako kažu, zastoja u opozicionoj komunikaciji, ali i mogućeg parcijalnog djelovanja ili povratka u parlament, iz DF-a pozivaju ostale opozicione kolege na sastanak naredne sedmice. Jedan od lidera fronta dodatno objašnjava razloge za ovakvu inicijativu. Jasno je da se iza scene odvija sukob dva koncepta, jednog iza kojeg stoji Demokratski front, da se opozicija ujedini, da bude jedinstvena ne samo u bojkotu, nego i jedinstvena da napravi zahtjeve prema međunarodnoj zajednici i prema Demokratskoj partiji socijalista, koji bi doveli do rješenja ove krize demokratskim putem. S druge strane, traju napori dijela međunarodne zajednice, Duška Markovića i dijela opozicije da se napravi neki parcijalni dogovor, da dio opozicije prekine bojkot, da se vrati u parlament. Zato DF, kaže Medojević, uvjeren da treba osnažiti bojkot, kolegama iz opozicije predlaže konkretan plan djelovanja za postizanje zajedničkog cilja, prvih fer i slobodnih izbora. Mi sada njima predlažemo prvo da prestane bilo kakvi napadi, da zajednički formulišemo uslove koje ćemo ispostaviti i međunarodnoj zajednici i Demokratskoj partiji socijalista, da nema nikakvih parcijalnih pregovaranja. To su poznati predlozi Demokratskog fronta o formiranju te koministarske vlade, o čišćenju biračkih spiskova, zaustavljanju zloupotrebe službe državne bezbjednosti i drugih službi i naravno politički uslov apsolutno bez kojeg Demokratski front apsolutno ne može ni da otvori bilo kakvu priču o mirnom rješenju krize. To je smjena Milivoja Katnića koji nastupa van ustava, van zakona. Drugi koji je novi jeste internacionalizacija, kako, na koji način, ko treba da se uključi, kako opozicija treba da se postavi. Medojević kaže da bi sastanak koji predlažu trebalo da pokaže postoji li politička volja svih u opoziciji da djeluju zajedno dok se ne dođe do slobodnih izbora. Kaže da očekuje i pozitivnu reakciju Brisela na njihovu inicijativu. Mi smo naravno čitao vrijeme u komunikaciji s predstavnicima nekih segmenata međunarodne zajednice. Kolegama smo poslali poziv, neka oni odrede datum i mjesto gdje ćemo se sastanemo i nivo na kojem treba da se sastane opozicija i da raspravimo ih nekoliko stvari. Ja očekujem tokom sljedeće nedelje. Medojević zaključuje da je iz faze pasivnog bojkota potrebno preći u aktivni bojkot koji, kako smatra, može da se primijeni i tokom izbora u Nikšiću.